večeras sa vama Eldar Hurić. Lijep pozdrav u Dnevniku 2. Počinjemo vijestima dana. Obilježena godišnjica zločina nad bošnjačkim civilima Drinjače. Sama činjenica kako izgleda ovaj dom kulture okazuje da vlast i dalje je spremna zataškavati zločine koji su počinjeni nad bošnjacima. Evropska unija objavila nove javne pozive na koje proizvođači i prerađivači mogu aplicirati u narednih mjesec dana. Sutra na snagu stupa zakon o zabrani pušenja. Tako da je tu neka zabrana slobode po meni, da ja ne mogu sjesti u kafić, zapaliti ovu cigaru ili nešto uz kafe. Javna ustanova Naše dijete Tuzla uputila inicijativu da se poveća cijena boravka djece u vrtićima. Od 2016. nismo uopšte imali nikakva povećanja za obdanište, a smatramo da su opravdana sada zbog povećanja životnih namirnica i svih pomagala koja se koriste u javnoj ustanovi Naše dijete. Sutra odluka ko napušta Premier ligu Bosne i Hercegovine. Sutra u Bosni i Hercegovini oblačno sa pljuskovima i grmljavinom. Polaganjem cvijeća, učenjem Fatihe i historijskim časom u Domu kulture te prigodnim vjerskim programom u mjesnoj džami, danas je obilježena 31. godišnjica zločina nad bošnjacima Drinjače kod Zvornika. Lokalno civilno bošnjačko stanovništvo je 30. maja 1992. godine zatočeno u Domu kulture, a potom su muškarci njih 87 strijeljani, dok su mnoge žene silovane. Ukupan broj ubijenih tih dana je veći od 100. 75-godišnja Nana Halima kaže izgubila je 2 sina, a za taj zločin niko nikada nije odgovarao. Ljude odvojili u dom. Ja sam žena i djeca pred domom. Kad su izveli ljude, sve po petorcu, eno gdje su izveli, vodili ih i udarali. I oni jedva idu. Nema to, idu, vuku noge. Omer moj, kad je krenuo, dodao mi je dvoje čebadi, sin. I sad čuvam je na čebe njegov. Jasmin kaže da je ponosni Drinjačanin. Kao 6-godišnji dječak protjeran je iz svoje kuće bježeći kroz šume. Sjeća se, kaže, svakog događaja i trenutaka kroz trnoviti put svoga života. Ovdje započinje sva moja priča. Prva žrtva iz moje porodice bio je moj rahmetli Dajđa Fikret, koji je iz početka prvo sa nama izbjegao preko šume, ali se vraćao sa svojim prijateljima, omladinom, da pokuša da valjda odbrani selo od tih naših komšija, i on je zatočen i ubijen je ovdje u Drinjači. Sva ta priča, sav rat, mi smo progonjeni poslije kroz Podrinje, Konjević polje, pa na kraju završili u Srebrenici, gdje je sva moja muška familija pobijena. Današnjem obilježavanju prisustvovao je i zastupnik u Narodnoj skupštini RS-a Ramiz Salkić, te Edin Hadži Muhamedović, predsjednik Saveza dobitnika najvećih ratnih priznanja Tuzlanskog kantona, koji su položili cvijeće i odali počast nedužno ubijenim stanovnicima Drinjače. Meni je najvažnije da porodice ne zaboravljaju ovo mjesto, da se okupljaju, da na ovim mjestima se podsjećaju. I to je po meni najvažnija poruka danas, da nije zaboravljeno, da neće biti zaboravljeno i da ćemo uvijek tražiti načina da upozoravamo javnost, upozoravamo vlast i da upozoravamo pravosudne institucije da trebaju raditi svoj posao. Mi smo tu da se sjetimo svih tih poginulih, ubijenih, silovanih, i veoma je teška situacija. Teško je emotivno ovdje da se sve doživi. Stručnost da se nikad ne zaboravi, oni koji su vršili zločine i šta je se dešalo na ovom području, i da se ne zaboravi naši hrabri branioci koji su to naknadno odbranili. Svaki maj prethodni, a i budući, veoma je težak za stanovnike mjesta Drinjači. Prema izjavama svjedoka, te 92. godine zarobljeni su muškarci, žene i djeca u 3 kuće, nakon čega su živi spaljeni. 30. maja četnici, potpomognuti domaćim snagama, srpskim snagama, su u grupama od po 10 izvodili muško stanovništvo iz Doma kulture. Po svjedocima žena koje su unutra bile, zatim bi se čuo rafal, oni su njih odvodili nedaleko od ovdje nekih 20 metara u krugu osnovne škole, i to govori opet o stanju njihovog uma, da u krugu škole, u krugu Doma kulture
vrše najgnusnije nezapamćene zločine. Tokom agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu ubijeno je 285 Bošnjaka Drinjači. Mnogi su ubijeni tokom povlačenja prema Srebrenici i u genocidu 95. godine. U zvorničkom naselju Jusići godišnjica je ubistva 48 civila bošnjačke nacionalnosti, koje su na današnji dan 92. godine pripadnici tadašnje teritorijalne odbrane Malešić nakon odvođenja ubili u susjednom naselju Malešić. Za napad na Jusiće, u kojem je ubijeno i nestalo više desetina osoba bošnjačke nacionalnosti, optuženi su Pero Radić, Božo Vidović, Petko Tomić, Branko Studen, Vlado Ristanović i Milan Mijić. Prema optužnici, oni su bili pripadnici teritorijalne odbrane Malešić, a kasnije zvorničke brigade VRS. Na teret im se stavlja da su od aprila do decembra 1992. godine u okviru širokog i sistematičnog napada VRS, policije i paravojnih formacija učestvovali u organizovanim napadima na civile, odnosno civilno stanovništvo u Jusićima, što je rezultiralo ubistvima i prisilnim nestankom više desetina osoba, zatim nezakonitim zatvaranjima, nasilnim progonom žena i djece, kao i paljenjem i uništavanjem kuća i imovine. S njima je optužen i Dušan Spasojević. A polaganjem cvijeća i odavanjem počasti obilježena je 31 godina od ubistva 26 građana Sarajeva u ulici Ferhadija, koje je počinio agresor tokom opsade Sarajeva. Bio je to prvi i jedan od tri najveća masakra građana Sarajeva u agresiji na Bosnu i Hercegovinu u periodu od 1992. do 1995. godine. Prije 31 godinu ubijeno je 26 građana Sarajeva koji su čekali u redu za hljeb u Sarajevskoj ulici Ferhadija, a 108 građana je ranjeno. Na ovaj dan, prije 31 godinu, minobacačka granata ispaljena je sa agresorskih položaja na Borjama i u 9:55 i pala je na ulicu Ferhadija u Sarajevu. Ni dan danas odgovorni za ovaj zločin nikada nisu pronađeni niti procesuirani. Predsjednik stranke Demokratske akcije Bakir Izetbegović danas je na svečanosti u Sarajevu čestitao članstvu i simpatizerima 33 godine postojanja predanog i plodonosnog rada ove stranke. To je bio povod da predstavi dugogodišnje rezultate rada i napora stranke Demokratske akcije, te je prisutnima istakao da je u vremenu rata, tamo gdje je SDA imala dominantnu ulogu, desilo se najmanje ratnog zločina, a u vremenu posratne normalizacije odnosa stranka je bila motor stabilizacije, normalizacije i napretka. SDA će u ovom mandatu većinom biti u opoziciji. Pitanje je kako će se to odraziti na stanje u Bosni i Hercegovini i kako će se to odraziti na samu SDA. Učinit ćemo sve da štete budu što manje, prije svega za državu, ali i za stranku koja je državotvorna. Blok stranaka, koji se može nazvati patriotskim ili suverenističkim, za sada je difuzan, maglovit, ali je masivan i postavljen je na čvrste temelje. SDA, DF, NES, SBH nisu u vlasti zato što im je interes države i dostojanstvo nacije bilo preče od vlasti i fotelja. Moramo naći način da narodu pojasnimo da se politikom bavimo u njegovu, a ne u vlastitu korist. I da sve udarce koje smo primili i koje ćemo tek primiti, trpimo za boljitak države Bosne i Hercegovine i njenog naroda. Evropska unija objavila je nove javne pozive za poljoprivredno-prehrambeni sektor u Bosni i Hercegovini. Radi se o 4,3 miliona maraka bespovratnih sredstava na koje proizvođači i prerađivači mogu aplicirati u narednih mjesec dana. Održane su infosesije u gradovima Bosne i Hercegovine kako bi se zainteresovani upoznali sa kriterijima javnih poziva i visini iznosa sredstava koje mogu dobiti. Infosesija u Tuzli dala je prisutnima odgovor na pitanje koji su javni pozivi otvoreni, a putem kojih će se u poljoprivredno-prehrambeni sektor plasirati 4,3 miliona maraka. Imamo jedan poziv za prerađivačke kapacitete, to je nam je peti po redu i nadamo se i posljednji u ovom našem turnusu implementacije. Uglavnom, svi zainteresovani subjekti od malih i srednjih preduzeća mogu aplicirati za iznos sredstava od 30 do 300 hiljada konvertibilnih maraka. Pored toga imamo jedan javni poziv za
izradu softverskih rješenja, odnosno informacijne tehnologije u poljoprivredi. Na taj javni poziv mogu aplicirati mala i srednja preduzeća, zadruge i firme koji žele da razvijaju upravo tako softverska rješenja u saradnji sa nekom od IT kompanija. Na javni poziv se prijavljuje u partnerstvu i može se aplicirati u iznosu od 50 do 200.000 maraka. Treći javni poziv je iz područja EU for Business Recovery i odnosi se na nabavku opreme za digitalizaciju u primarnoj proizvodnji. Maksimalan iznos sredstava koji aplikant može dobiti je 300.000 maraka. Cilj infosesija koje provodi tim EU for Agri je zainteresovati naše poljoprivrednike i prerađivače za šanse koje im ovi projekti nude. Mene privuku najviše kao IT, neki informacioni, digitalizacija, nešto možda modernije u vezi farmi, pošto je u mene 8 objekata u kojim bi volio da mogu na neki način da malo potpomognem što zbog radnika, što zbog sebe, pa naravno da bi aplicirao. EU for Agri je četverogodišnji projekt podrške Evropske unije poljoprivrednom sektoru Bosne i Hercegovine. Iduće godine završava, a da li će se nastaviti u nekom drugom obliku naredne 4 godine, ovisi o mnogo faktora. Vrijedno radimo na tome da prvo pokažemo da sektor ima kapacitet, da smo naučili kako pristupati fondovima s jedne strane, znači moramo donatora, to je Evropska unija. Međutim, s druge strane, isto tako je potrebno da političari usvoje strateški plan za ruralni razvoj na nacionalnom nivou, kojeg također mi razrađujemo i razvijamo u saradnji sa nadležnim ministarstvima i nadamo se da će biti usvojen ove godine. I to je i preduvjet da dobijemo nova sredstva i nova financiranja za period koji ste spomenuli. Domaće politike su na potezu za usvajanje strateških dokumenata iz oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja. Bez toga neće biti ni novca Evropske unije. Podsjećamo da je od 2020. godine u okviru projekata EU for Agri i EU for Recovery u Bosnu i Hercegovinu uloženo više od 20 miliona maraka. A zakon o kontroli i ograničenoj upotrebi duhana, duhanskih i ostalih proizvoda za pušenje u Federaciji Bosne i Hercegovine stupit će na snagu sutra. Zakon je u oba doma parlamenta Federacije usvojen 27. aprila prošle godine, a u službenim novinama je objavljen 20. maja. Odmah počinje primjena dijela zakona koji se odnosi na fizička lica, dok je za ugostiteljske objekte i industriju ostavljen period od 6 mjeseci za prilagođavanje. Kazne će se početi naplaćivati godinu dana od početka primjene ovog zakona, kada na snagu stupe i podzakonski akti koji su u fazi izrade. Zakon propisuje da će pušenje biti zabranjeno u svim zatvorenim javnim prostorima, vozilima javnog gradskog saobraćaja, na radnom mjestu, kao i privatnim sredstvima prijevoza u kojima se nalaze maloljetne osobe. Ustanove, preduzeća i druga pravna lica dužni su svoje akta uskladiti sa odredbama ovog zakona u roku od 6 mjeseci od početka primjene zakona. Prema zakonskim odredbama, vlasnik objekta koji ne zabrani upotrebu duhana platit će kaznu do 5.000 konvertibilnih maraka, dok će fizičko lice, odnosno korisnik koji konzumira duhan u zatvorenom prostoru, biti kažnjeno sa 100 maraka. Nadzor nad primjenom ovog zakona obavljaju Federalna uprava za inspekcijske poslove putem nadležnih federalnih inspektora i kantonalnih organa za inspekcijske poslove. Kažnjavanja idu nakon što podzakonski akti stupe na snagu. Odgovorna lica u ugostiteljskim objektima imaju jednaku odgovornost kao i vlasnici ugostiteljskih objekata kao i fizička lica. Vlasnici ugostiteljskih objekata su dužni postaviti znak zabranjeno pušenje i na stolovima ne smiju biti pepeljare. Tokom perioda prilagođavanja predviđeno je da ugostitelji upozoravaju goste o zabrani pušenja, odbiju usluživanje, traže da napuste prostor ili zovu policiju ukoliko gost zanemari zabranu. U objektu u kojem se isključivo poslužuje piće, vlasnik, odnosno korisnik objekta, može prostor za posluživanje odrediti pušačkim prostorom, o čemu u tom prostoru mora biti istaknuta oznaka o dozvoli pušenja. A evo šta o tome misle ugostitelji i njihovi gosti. Što se toga tiče, dobra je normalno zakonska ta zabrana, s tim da kako ćemo mi utjecati prema gostima, to je malo teško. Jer prilaziti i reći gostu ne smijete i zvati policiju, to je već malo nije zakonski propisano pravo. Ja to ne bi radio i mislim da neću to raditi. Ono, to je od mene što ja mogu reći kao gost. Bavim se ugostiteljstvom 10 godina, tako da je tu neka zabrana slobode po meni. Da ja ne mogu sjesti u kafić, zapaliti ovu cigaru ili nešto u kafu. Pa vjerovatno da će posao sigurno tu, ako sve taj zakon bude tako kao što govori da će trebati policija nekad dolaziti, će konobari morati zvati policiju, pozdraviti goste, tu će dosta i do problema doći. Budimo realni, niko neće na kafu izaći, svi pušači. Gdje će pušači zimi pit kafu? Ja sam po struci liječnik, prema tome
Ja sam pobornik toga, naravno stvar, mislim, pušenje je veliko zlo. Bože moj, ovi kafići, ovo nek se navikne, nek iziđe napolje pa nek popuši cigaru. Jel tako, mislim, to je, da ne šteti nas koji ne pušimo. Izaći napolje zapali cigaru, ali ti iši negdje drugo gdje se može pušiti. Osim na duhan, zabrana pušenja se odnosi na ostale proizvode za pušenje poput nargila i elektronskih cigara. Zakon je predvidio izuzetke od ove zabrane. Pušenje će biti dozvoljeno za korisnike usluga u službama i odjelima za zaštitu mentalnog zdravlja i drugim ustanovama koje pružaju psihosocijalnu rehabilitaciju. Biće dozvoljeno i u prostorijama za pušenje na aerodromima. Javna ustanova Naše dijete Tuzla uputila je inicijativu da se poveća cijena boravka djece u vrtićima za 25%. Cjelodnevni boravak sada košta 160, a ukoliko Gradsko vijeće Tuzla usvoji inicijativu, koštaće 200 konvertibilnih maraka. Poskupljenja su najavile i druge pedagoške ustanove sa područja našeg kantona. Cijene boravka djece u vrtićima nisu iste u svim mjestima na području Tuzlanskog kantona. U Živincama cjelodnevni boravak košta 190 maraka, u Srebreniku, Doboistoku i Banovićima košta 180, u Tuzli i Lukavcu 160, dok je najjeftinije u Kladnju 140 maraka. Pojedine predškolske ustanove najavile su poskupljenja s obzirom na poskupljenje hrane i povećanje ostalih troškova. Gradsko vijeće Gradašca sljedeće sedmice će razmatrati prijedlog za poskupljenje sa 170 na 190 maraka. O cijeni boravka u vrtiću uskoro će odlučivati i Gradsko vijeće Tuzla. Prema novoj odluci koja ide, bilo je dosta 160, dakle sad će biti 200 konvertibilnih maraka, a to je za cjelodnevni boravak, a za poludnevni će biti 150 maraka, što znači da je za ovo prvo 25% povećanje, a za drugo 20% povećanje, obzirom da od 2016. nismo uopšte imali nikakva povećanja za obdanište, a smatramo da su opravdana sada zbog povećanja životnih namirnica i svih pomagala koja se koriste u javnoj ustanovi Naše dijete. Evo šta kažu građani o najavljenim poskupljenjima. Moje djevojčice ne idu u obdanište, kod nas još uvijek nana servis, pa ne znam, eto, ne znam zavisi sad koliko će poskupiti. Ja imam jednog predškolaca, djevojčica napunila 6 godina u januaru, znači eto, sad bi trebalo nekako da ide u predškolsku, pa vidjet ćemo. Od 200 maraka jest puno. Moja djevojčica još ne ide u obdanište, međutim što se tiče cijene, odnosno povećanje cijene obdaništa, ja mislim da to zaista nije puno. Da nam mnogo veće gluposti potrošimo tu razliku, evo 20, 30, 40 maraka, sad ne znam koliko je tačno povećanje. Ja mislim da te zaista teto obdaništo zaslužuju puno veću platu zbog celokupne odgovornosti sa tom malom djecom. To nije skupo, to je u krajnjem slučaju povoljno po meni. I pojeftino. Jer koliko košta ako nađete ženu privatno da vam čuva dijete, pa pogledajte koja je razlika u cijeni. Trebalo bi regulisati da bude što povoljnije za roditelje. Gradovi i opštine sufinansiraju rad predškolskih ustanova. Prema budžetu za 2023. Grad Tuzla je izdvojio 2 milijuna i 100.000 konvertibilnih maraka za obdanište, s tim što sad u rebalansu ide sa još 75.000 konvertibilnih maraka. Povećanim troškovima naročito će biti izloženi roditelji prvačića koji će, osim pripreme za početak školske godine, dodatno plaćati za produženi boravak. A u prepunoj koncertnoj dvorani Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona u Tuzli danas je održana svečana akademija učenika i učenica 347. generacije Behram-Begove medrese, koji su uspješno okončali školovanje u toj prestižnoj obrazovno-odgojnoj ustanovi. Nova škola je potvrdila da ljudi koji su radili u njoj i koji rade i dan danas su imali iskren nijet i hvala dragom Bogu, evo, ovo su rezultati, dakle, koje danas vidimo. Ona je svjetionik duhovnosti, morala, znanja u ovom gradu, jednom velikom, važnom centru našega naroda, svih ljudi koji ovdje žive. Ako imamo dobre učenike, ako imamo dobru generaciju mladih ljudi, onda je riječ o tome da imamo dobre generacije njihovih roditelja, čestite porodice, plemenite učitelje, muderise. Svečan dan u Behram-Begovoj medresi
To su dani kada mi analiziramo, odnosno kada podlačimo crtu ispod svega onoga što smo mi za 4 godine uradili. Hvala Bogu, ima tu dosta uspjeha, dosta toga lijepoga i dobroga što je ova generacija kreirala. Školovanje u Behram-Begovoj medresi kao najboljoj ustanovi na Tuzlanskom kantonu nudi brojne prednosti. Dakle, svi imamo priliku da se na brojnim takmičenjima, brojnim sekcijama pokažemo svoje kapacitete, potencijale, iskažemo svoje afinitete prema određenim naučnim oblastima. Mi danas ispisujemo posljednje stranice knjige koja se zove Naše srednjoškolsko obrazovanje. Bilo bi nezahvalno s naše strane da zaboravimo i iskidamo one loše stranice, a pamtimo samo lijepe. Jer sve one zajedno u nekom zajednici zapravo pokazuju svoj srhu. U ateljevu Ismet Mojzinović sinoć je održana tuzlanska promocija knjige Antonije Napušta Boga, autora Andreja Nikolaidisa. Knjiga je objavljena u izdanju izdavačke kuće Vrijeme i pripada edici Nova osjećajnost. Roman Antonije Napušta Boga 14. je kratki roman bosansko-crnogorskog romanopisca, književnika, kolumniste i analitičara Andreja Nikolaidisa. Govoreći o temi romana, ovaj nagrađivani jedan od najtraženijih pisaca kod nas, kazao je da se u središtu radnje nalazi jedan propali čovjek koji ne želi spasenje, čak ni od Boga. To je priča o jednom prilično propalom čovjeku kojega od ostalih ljudi koji su propali vjerovatno dijeli to što je propao temeljnije od njih. I sa druge strane, to što on dok propada ne želi da to propadanje zaustavi. I mi onda pratimo tog, tako reći, antijunaka koji promišlja vlastiti život, promišlja vlastitu tragediju, vlastite promašaje. I ovaj novi Nikolaidisov roman je još jedna mračna priča, ali se on kao autor uvijek trudi svoje priče ispričati s dozom humora, pokušavajući da čitatelja i nasmije. Mislim da smo mi iz Bosne i Hercegovine i regiona majstori da pronađemo tu svjetlu stranu u lošim stvarima koje nam se zbivaju. Tako i sa ovim novim romanom, čiji se glavni junak podsmijava vlastitoj propasti. Roman itekako korespondira sa sadašnjošću, jer je temeljno uronjen u našu stvarnost. Stoga se Nikolaidis, kroz zanimljiv interaktivni razgovor sa urednikom Kenanom Efendićem, osim samog romana iz kojeg je i pročitao u publici nekoliko odlomaka, dotaknuo i društveno-historijskih, ali i političkih tema u regiji i svijetu. Tuzlansku promociju, nažalost, donekle je pokvarila jaka kiša, a nakon same promocije, malobrojni ljubitelji pisane riječi imali su priliku u opuštenoj atmosferi družiti se sa autorom i promotorom te porazgovarati o brojnim zanimljivim temama. Toliko u Dnevniku. Preporučujemo da u nastavku pogledate i sportske novosti i vremensku prognozu. Do gledanja.